Kruševo je zapravo bio jako zahtjevan teren. Vi ste išli kopnom ili morem ili kako to, do Novigrada Tako, s morem, jel da? do Novigrada smo išli kopnom, Kopnom, a onda smo se aha. brodicama prebacili do Meke Drage, to je Aha. dole onaj dio Kruša koji je na moru, Okej. Meka Draga, i onda smo pješke išli gore do zapovjedništva, to je bio restoran koji se zvao Lovac, tu je bilo zapovjedništvo, pa smo pješke išli gore do zapovjedništva i tu smo bili smješteni. Ako nije problem da Dobro. se dotaknemo kad smo kod Kruševa jedne epizode koju si opisao u knjizi, a radi se o akciji koja je trebala biti izvršena 31.7. Ti si trebao biti sudionik te akcije. Jako mi je to bilo zanimljivo, pogotovo što si tako otvoreno pisao o tome. Ako bi mogli bar u nekim glavnim crtama opisati što se to dogodilo krajem srpnja ondje. Pa dobro, u knjizi je to detaljno opisano, dakle mi smo trebali ići u jednu akciju, ja bih rekao samoubilačku akciju, iz koje se vjerojatno niko ne bi vratio živ. Dakle, plan je bio da u Obrovcu uništimo policijsku postaju, nakon toga se spojimo sa pokojnim Mirom Barišićem kod Benkovca i nakon toga uništimo repetitor na Velebitu. Sada s ove vremenske distance i nakon vojnog znanja koje sam stekao tokom Domovinskog rata i vojnim izobrazbama, logično pitanje mi se nameće zašto ulazimo u Obrovac i uništavamo policijsku postaju ako nam je primarni cilj repetitor na Velebitu. Međutim, stvari su mi postale jasne nakon određenog vremena jer sam dobio svjedočanstvo čovjeka koji je bio zarobljen u Kninu, našega hrvatskog vojnika, kojem je časnik KOS-a koji ga ispitivao u Kninu, pokazao papir sa popisom nas 36 sa adresama naših roditelja kojima smo mi trebali javiti ako nam se nešto dogodi. I na tom popisu, dakle, bili smo svi nas 36, taj popis je nama uziman u Resniku kad smo krenuli u Novigrad, odnosno Kruševo. I taj časnik KOS-a koji ga ispitivamo je rekao, čekali smo ih u Obrovcu, nisu došli. Dakle, znali su za našu akciju i kažem, logično je pitanje zašto idemo u Obrovac ako je primarni cilj uništenje repetitora na Velebitu? To je Čelavac vjerojatno bio iznad Obrovca. Da. E. Da. Tako da evo, Mislim, međutim. pogotovo je suludo to dođeš do Obrovca i onda ideš praktički natrag prema Benkovcu. Ali ulaskom u Sve je Obrovac, bilo jako nelogično. uništavanje policijske postaje i tako dalje, privlačimo pažnju na sebe. Jel? A u Obrovac je u rupi, pitanje kako bi se uopće izvukli iz njega Da. i tako dalje. Dakle, niz je nelogičnosti. Pa ne, u Međutim, Maslenici, na kraju krajeva, kad smo bili puno jači, nismo ušli u Obrovac. nelogično se jako Da. puno, međutim, neposredno pred polazak u tu akciju, ja sam čuja svađu zapovjedništvo brigade i uzbunija ostale pripadnike tog voda koji treba ići, dakle, bilo nas 36. I zapovjednik voda, Zdravko Karaula, kojeg ovom prilikom također pozdravljam, on je doista pokazao da je pravi zapovjednik, usprotivio se toj akciji i nismo otišli, evo, 36 ljudskih života je tada spašeno. Nažalost, kaže, neki su nakon toga poginuli, nekoliko ih je umrlo nakon Domovinskog rata. Nažalost, Miro Barešić je krenuo u ovu akciju. Da, evo on je, nažalost, ubijen. Da. A ova moja grupa, eto, zahvaljujem tome što sam ja čuo svađu za zapovjedništvo brigade, između zapovjednika brigade i njegova zamjenika, uzbunio sam cijelu grupu i na kraju nismo ipak otišli. Dakle, da. Je li tada već ti postalo jasno da je to moguće djelo KOS-a ili si mislio stvarno ono možda mi smo precijenili naše mogućnosti, mislim, šta ti Pa prolazi kroz iskreno tada glavu? nisam imao nikakvo vojno znanje i Da. meni je samo bilo bitno da mi je puška u ruci da se puca. To mi je samo bilo važno. Tako da o tim stvarima nisam razmišljao. Dakle, tek poslije s vremenom mi je postalo jasno zapravo da se radilo. Dakle, mnogi su tako naivno zapravo ušli u klopku i ko zna što bi bilo da nisi čuo tu svađu. Pa ne bi Da. se vratio sigurno. Ne bi se vratio.